mi ovdje u domu molitve svakog četvrtka i svake nedjelje proučavamo Sveto pismo. Sada se nalazimo u Evanđelju po Mateju i idemo stih po stih, glavu po glavu. Nalazimo se danas u Mateju 16. glava i čitat ćemo i proučavati stihove koji su zapisani od 21. do 23. Dakle, Matej 16. glava, čitamo od 21. do 23. stiha. Božja riječ nam ovako kaže: od tada poče Isus kazivati učenicima svojima da njemu valja ići u Jerusalim i mnogo postradati od starešina i od glavara svešteničkih i književnika, i da će ga ubiti i treći dan da će ustati. I uzevši ga Petar poče ga odvraćati govoreći: Bože, sačuvaj, to neće biti od tebe. A on se obrnuvši reče Petru: idi od mene, Sotono, ti si mi sablazan, jer ne misliš što je Božje, nego ljudsko. Toliko riječi Bože za naše proučavanje. U životu i službi našega Gospoda Isusa Hrista od sada pa dalje počinje jedno novo razdoblje. Nama tekst kaže u početku: od tada poče Isus kazivati učenicima svojima. Od sada je počeo Gospod Isus vrlo jasno da govori svojim učenicima da njemu valja ići u Jerusalim i da će ga tamo ubiti, razapeti i da će treći dan vaskrsnuti. Sada sasvim jasno, bez ikakve rezerve, Gospod otkriva da će on, sin Boga živoga, biti ubijen, biti razapet i da će vaskrsnuti. Nikada se ovo tako jasno nije dogodilo kao što je sada ovdje Gospod kazao. Ovako nešto nije se desilo ni ranije ni kasnije. Da će Gospod Isus da ide u Jerusalem i da će biti ubijen u gradu za kojega je on rekao. Jerusalem koji ubija proroke, Jerusalem koji ubija one koji su poslani od Boga k njemu. Sada će taj grad da bude ubica samoga Bogočoveka, Božjega sina. Gospod Isus je i do sada govorio svojim učenicima o svojoj smrti, ali ga oni nisu razumeli. Oni su bili slepi da ovo vide iz dva razloga. Nisu mogli da shvate da njihov Mesija strada, jer oni su smatrali da on mora da bude pobednik i da ih spasi od rimskoga robovanja i jarma. I ono što je sada on njima rekao o stradanju i smrti nije njima bilo dovoljno jasno. Naprimjer, on je kazao u Jovanu 2.19, a Isus odgovori i reče im: razvalite ovu crkvu i za tri dana ću je podignuti. On je to rekao, ranije je to rekao, ali oni to nisu razumeli. To je bilo slikovito rečeno, ali mislio je na svoju smrt i vaskrsenje. Tada je također kazao Nikodimu: i kao što Mojsije podiže zmiju u pustinji, tako treba i sin čoveče da se podigne na krstu Golgote, da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Tu je govorio, ali oni to nisu razumeli. Još je kazao Gospodu Jovanu 6.51: ja sam hljeb živi koji siđe s neba, koji jede od ovoga hljeba življeće vavijek. I hljeb koji ću ja dati, tijelo je moje koje ću dati za život sveta. On je ovdje vrlo jasno rekao da će da da sebe za život sveta, ali ni tada nisu oni mogli njega da shvate. Jer ovo je sve bilo rečeno slikovito o njegovoj smrti i vaskrsenju. A sada Gospod čini pravi zaokret. Sada dolazi novo razdoblje u Božjem otkrivenju plana spasenja. Boži sin treba da bude razapet za grehe celog sveta. Boži plan za spasenje sveta dolazi, kaže Gospod Isus, kroz Mesiju koji strada, a ne kroz
Mesiju koji vojno pobeđuje rimski imperator i oslobađa na vojnoj osnovi svoj narod, kako su Jevreji to mislili. Pre ovoga Petar je dao u ime svoje i ostalih apostola veličanstveno otkrivenje. Mi smo to prošli put proučavali kad je kazao: ti si Hristos, sin Boga živoga. Ovo je bio zaista veliki napredak u njihovom saznanju o osobi Isusa Hrista, sina Božjega. Sada su trebali saznati da je jedini put kojim se ulazi u Božje carstvo kroz stradanje Hrista na krstu i kroz njegovo vaskrsenje. Kad je Petar ovo čuo, to nije pasovalo ideji o onome kako su oni zamišljali Mesiju Hrista. Oni nisu mogli da shvate da će njihov Mesija biti odbačen, a još manje nisu mogli da shvate da će on biti ubijen na krstu Golgote. I Gospod Isus je ukorio Petra za ovakvu izjavu. Pre ovoga Gospod je kazao, to smo prošli put proučavali, da će on da sagradi svoju crkvu i vrata paklena neće nadvladati. I rekao je da će apostoli i svi vernici imati autoritet, imaće ključeve da otvaraju carstvo Božje svima koji hoće verovati. Na kraju im je rekao da nikome ne kazuju da je on Hristos. Pa to je rekao zato što jevrijske vođe i narod su imali pogrešnu ideju kakav treba da bude Hristos, jer su ga oni shvatili politički, a nikako duhovno. I zato Gospod Isus kaže: dok on ne vaskrsne, nikom ništa ne pričajte o meni da sam ja Hristos. A kasnije oni će njega da propovedaju čitavom svetu kada dođe Sveti Duh. I zato današnji tekst kojega proučavamo kaže: od tada poče Isus. Od sada počinje jedna tranzicija u službi Gospoda Isusa. Ovo je početak njegove privatne službe sa apostolima koji ih pripravlja za krst Golgote. Kad je počeo svoju javnu službu Gospod Isus, kad je bio kršten na Jordanu, reč Gospodnja kaže odmah posle krštenja, 4. glava, 17. vrsta: od tada poče Isus učiti i govoriti: pokajte se, jer se približilo carstvo nebesko. Kad je bio kršten, to je bila objava da Gospod Isus sad počinje javno da propoveda i poziva narod na pokajanje. Ali sada, kada su ga jevrijske vođe odbacili, narod jevrijski ga odbacio, nije razumeo njegovu misiju, od tada počinje drugo razdoblje. Počinje razdoblje kada Isus vrlo jasno govori da će on da umre na krstu Golgote. Pogledamo sada u tekst malo dublje, u vezi Božjega plana spasenja. No sada počinje Gospod govoriti neke teške za shvatiti istine o Božjem planu i radu. On je to ranije govorio, kako rekao, u savijenoj formi, ali sada vrlo jasno. On kaže ovde da je njegova smrt neophodna. Pazite na reči. Od tada poče Isus kazivati učenicima svojima da njemu valja ići u Jerusalem i mnogo postradati od starešina, od glavara svešteničkih, i da će ga ubiti i treći dan da će ustati. Obratimo pažnju na reči njemu valja. Njemu valja. Ova reč valja je vrlo jaka. Ovo je riječ koja govori o nečemu što je vrlo neophodno. On to mora učiniti. Ovo je imperativ. Njemu valja ići u Jerusalem. Ako Bog želi da spasi svet od greha, pakla i spremi za nebo, nema drugoga puta osim da Isus Hristos ide u Jerusalem i da strada. Niko ne može biti spašen, nanovo rođen, obraćen, postati pravi hrišćanka, ako Isus Hristos ne strada za njegove grehe na krstu Golgote. Gospod Isus je kazao Nikodimu, onom velikom učitelju teologije u Izraelu,
kad je razgovarao sa njim o duhovnim stvarima, kazao mu je, valja ti se na novo roditi. Opet riječ imperativ. Ako hoćeš da uđeš u Božje carstvo, ti moraš da se na novo rodiš. Valja ti se na novo roditi. Ista riječ kao što kaže ovdje, sinu čovečemu valja ići u Jerusalim. Mora da ide u Jerusalim. Znate, ova riječ valja, treba. Ona je kao jedna večna grmljavina. Išla kroz vekova još prije nego je Bog stvorio univerzum. Pre stvaranja sveta Bog je odlučio da njegov sin dođe na taj svet kad će taj svijet zagriješiti. I da on valja da umre za grijehe celoga sveta. I zato je ovo vrlo jaka reč. Valja ići u Jerusalim. Zbog toga je došao sa neba na zemlju. Zbog toga smo te lovio kroz devojku Mariju bezgrešno. Zbog toga je živio svršenim životom, učio, činio čuda. Samo sa jednim ciljem, da ide u Jerusalim, na krstu Golgote, da strada za grijehe celoga sveta. Četiri stvari su činile da je Isus morao da umre na krstu. Prvo, greh sveta, celoga sveta. On je trebao dati svoj život za iskupljenje toga sveta od greha. Biblija kaže na drugom mjestu u Mateju 20:28 i da da dušu svoju u otkup za mnoge. Isus je dao svoj život da bi iskupio svet od greha. Drugi zahtjev jeste zbog čega Isus morao da ide u Jerusalim da umre, jer Biblija je prorekla da bez proljeva krvi ne biva oproštenje. Ako Isus Hristos Božje jagnje ne prolije svoju krv na krstu Golgote kao cena za naše večno iskupljenje, jer smo mi zaslužili smrti, pa kao zato je morao neko savršen umjesto nas da dođe na krstu Golgote da umre. To je Isus. To je prorečeno. Bez proljeva krvi ne biva oproštenje greha. Ovo je bila Božja naredba, Božjeg suverenog predznanja. I četvrto, ovo je prorečeno da će biti sa Mesijom. To je prorečeno u Psalmu 16, u Isaiji 53. I zato Božji plan, koji je unapred bio prorečen da njegov sin treba da dođe na zemlju, da umre na krstu Golgote, nije podložan promjenama. To je bio fiksirani Božji plan. Mi možemo da ga verujemo ili da ga odbacimo. To je naša stvar što ćemo mi da učinimo sa Božjim planom. Ali ako ga odbacimo, bit će na našu večnu štetu. Ako ga prihvatimo, bit će naše večno spasenje. Ali nikako nismo u stanju ovaj plan da promenimo. Jer nam tekst kaže da je Gospod Isus dobio ovu zapovest od Oca da on treba da ide na krstu da umre za grehe celog sveta. I još nešto, on mora ići u Jerusalem. Zašto baš u Jerusalem? Vidjet ćemo. Da bi završio svoju misiju, on mora prvo sada da ode u Jerusalem. Da je Gospod Isus izabrao bilo koji drugi put osim da ide u Jerusalem, bez obzira koliko je on iscelivao ljude, bez obzira koliko je učio i dobra činio, on ne bi mogao da spasi svet ako nije otišao u Jerusalem da umre na krstu Golgote. Jerusalem u Bibliji se naziva i grad žrtava. Tamo su klali paskalna jagnjad, a Gospod Isus je sebe predao kao paskalno jagnje jednom za navijek u Jerusalem. Kad je Isus rekao da njemu valja ići u Jerusalem, tada se on nalazio u Cezariji Filipovoj. To je bilo na severnoj strani od Jerusalema. Isus je trebao da putuje od Cezarije preko Samarije i Galileje za Jerusalem. Kada su ovo čuli njegovi učenici, oni ovo nisu mogli da razumeju kao ispunjenje Božjeg plana, već su to shvatili da je to u stvari suprotno, da je to uništenje Božjeg plana. Čak i dok je bio u Galileji, mi smo vidjeli kako su tamo došli književnici, farizeji, njegovi veliki neprijatelji, protivnici, da mu se suprotstave.
licemerni i samopravedni judaizam koji je cvetao u Jerusalemu nije mogao da podnosi Gospoda Isusa Hrista, jer je Gospod Isus obelodanjivao njihovu zloću i njihovu bezbožnost i odbacio njihovu omiljenu nebiblijsku tradiciju koja ih je sputavala, kojom su oni odbacivali Boži plan spasenja. A jevrijski vođe nisu trebali ići da traže Isusa po brdima Galileje i Samarije, da ga hvataju kao nekoga zlikovca, kao nekoga bandita, nego Gospod Isus je jednostavno, dragovoljno krenuo da ide u Jerusalem da umre na krstu Golgote. On je sasvim dragovoljno došao u pravo vreme u Jerusalemu da preda sebe, da bude uhvaćen i da bude razapet. Gospod Isus nije tamo umro slučajno. On je kazao, na primjer, u Jovanu 10:17-18, zato me Otac ljubi, jer ja dušu svoju polažem da je opet uzmem. Niko je ne otima od mene, nego je ja sam od sebe polažem. Vlast imam položiti je, vlast imam uzeti je opet. Ovu sam zapovest primio od oca svojega. Ko od nas može ovako da kaže? Ko od nas može da kaže, ja idem da umrem kad ja hoću i tu vlast imam i da opet vaskrsnem kad ja hoću? Ko to može da kaže? Niko. Ako mi tako kažemo, rećemo da mi možemo da izvršimo samoubistvo. Ali to je greh. Gospod Isus nije izvršio samoubistvo, nego je rekao da on daje sebe kao žrtvu za grehe celoga svijeta dragovoljno. Samo takav je mogao da bude spasitelj. On je također kazao Pilatu, kad ga je Pilat ispitivao, vi znate, Pilat je bio rimski sudija i on je doveo Hrista na ispitivanje pod pritiskom naroda i Jevreja. U Rimljanima, u Jovanu 19:11, Gospod Isus stoji pred Pilatom i kaže njemu ovako: Isus odgovori, ne bi imao vlasti nikakve nadamnom kad ti ne bi bilo dano dozgo. Pilat njemu kaže, hajde, reci meni istinu, ja imam vlast da te pustim i da te predam. Isus kaže, ti ne bi imao nikakve vlasti nadamnom da ti nije dano dozgo. Isus kaže, ja mogu da umolim Oca Nebeskoga sada da mi donese, da mi pošalje 10 legiona anđela i da sve ovo srušim. Ali on je došao zato, upravo zato da umre na krstu Golgote dragovoljno. I to gde? U Jerusalemu. Jerusalem znači u prevodu grad mira ili temelj mira. Samo nekoliko puta u istoriji on je bio grad mira. Jerusalem je lociran 50 km istočno od Sredozemnog mora, a 25 km zapadno od Mrtvog mora. I lociran je na jednom visokom uzvišenju, velikom brdu, nadmorske visine negde oko 2500 stopa. Prvi put je spomenut u Bibliji Jerusalem kao Salem, u kome je bio car Melhisedek u vremenu Avramovu. Za njega piše, za toga cara u prvoj Mojsijevoj, sveštenik Boga Svevišnjega je bio taj Melhisedek. I ovaj car Melhisedek, kaže Biblija, da je bio slika Gospoda Isusa Hrista. I zato piše Biblija u Novom Zavetu za Hrista, i bi narečen od Boga poglavar sveštenički po redu Melhisedekovu. Zašto po redu Melhisedekovu? Zato što taj car Melhisedek, Biblija ne otkriva za njega nikomu je bio otac, nikomu je bila majka, ni gde se je rodio, ni kako je umro, ništa. Nema, dakle, u tome je oslika. Melhisedek nema podataka poreklost njegovo i završetak njegov. Tako i Gospod Isus, dakle, Hristovo poreklo nije bilo samo od Marije, nego je poreklo njegovo od večnosti, Boži večni sin se utelovio i njegovo poreklo je da je vaskrsno, da tu nije kraj bio. I tako je sveštenstvo primio. U Jerusalimu se također nalazilo brdo Morija. Brdo Morija je mesto gde je Avramu Bog kazao da žrtvuje svojega sina Isaka. To je bilo pre 2000 godina nego je Hristos došao na svet. I Isak je bio slika Isusa Hrista koji umire na krstu Golgote. Brdo Morija je Golgota.
Unaprijed je Bog javio, tako će Sin Boži na krstu Golgote u Jerusalimu da umre za grijehe celoga sveta. U vreme kad je došao David, car u Jerusalim, u Izraelu, tada je Jerusalim bio u rukama paganaca koji su se zvali Jebuseji. I prva stvar što je David učinio jeste da osvoji i da oslobodi Jerusalim. I kad ga oslobodio, nazvao ga je svojim gradom. I kasnije se stalno to zove Davidov grad. 2 Samuilova 5. glava 5-9. 3 mjeseca kasnije David je doneo u Jerusalim kovčeg zavetni, gdje su bile ploče zakona i oko koga su se skupljali Jevreji da imaju službe. I ovaj grad je simbolično bio prestonica Božja na zemlji. Prestonica Božja, zato se Jerusalim do danas zove Sveti grad. Zato prestonica, zato što je bio tu kovčeg zavetni, tu su žrtvovali žrtve, tu se Bog javljao. I kasnije mi vidimo Davidov sin Solomon, car Solomon, mudri Solomon, sagrađuje ovde najlepše svetsko čudo, hram jerusalimski, koji je bio centar bogosluženja jevrejskog naroda. Jerusalim je kroz istoriju jevrejskog naroda gubljen i ponovo zadobijan, isto kao i mi s našim Kosovom, znate. Tako su oni gubili od neprijatelja Jerusalim, pa kad su ojačali, ponovo su ga uzeli, pa opet izgubili, pa ponovo dobili. Nešto slično našoj istoriji. Tako da je ostao po imenu kao Boži grad. I kada su odvedeni u vavilonsko ropstvo Jevreji, psalmista je zapisao u psalmu 137, 5 i 6 vrsta. Ako zaboravim tebe, Jerusalime, neka me zaboravi desnica moja, neka prione jezik moj za usta moja, ako tebe ne uspamtim, ako ne uzdržim Jerusalima svrh veselja svojega. Vidite, to je bio zavet kod Jevreja. Da nikad ne sme da zaboravi Jerusalim, kao što mi kažemo, nikad ne sme niko da nam iščupa iz srca Kosovo. To je naš Jerusalim, nacionalni. I to su Jevreji imali. I mi smo to od Jevreje uzeli. I kad je Gospod Isus došao na planetu našu pre 2000 godina na zemlji, Jerusalim je sve bio, samo nije bio prestonica Božja. Nije bio Božji grad. Za vreme prve paske, kad je Gospod Isus ušao u Jerusalim, ušao je u hram, uzeo je bić, isterao je sve one koji su prali novac kroz one žrtve u Jerusalimu, trgovali sa Božjim hramom, sve ih isterao napoj. Piše to u Jovanovom evanđelju, 2. glava, 13-16. A za vreme druge paske, Gospod je prekršio njihovu tradiciju o suboti, tako da su jevrejski vođe pokušali da ga ubiju zato što je iscelivo ljude upravo u subotu. Piše u Jovanu 5. glava, 16-18. A za vreme treće paske, znači treća godina Hristove službe, Gospod Isus je svesno zaobišao Jerusalim, jer nije hteo prije vremena da ga uhvati, jer tada su bili na oštri da ga uhvati, da ga ubiju. Radi odbacivanja Isusa i zato što su odbacili Boga, Jerusalim se kasnije naziva simbolično, piše u Otkrivenju 11.8, koji se duhovno zove Sodom i Misir, gde i Gospod naš razapet bi. Dakle, Jerusalim se toliko pokvario da ga Biblija poziva, upoređuje sa Sodomom i sa Egiptom. Paganskim gradovima, nemoralnim, pokvarenim gradovima. I tako je 70. godine posle Hrista došao rimski imperator Tit i razorio je Jerusalem. Bilo je oko 1.100.000 žrtava. Krv je tekla ulicama do uzdiju konja. Ali jednog dana će ponovo ovaj grad zaista zaslužiti svoje pravo ime. Grad mira. U Zahariji proroku 14.8 prorečeno je: u taj će dan poteći iz Jerusalema voda živa, pola ka istočnom moru, mrtvom, pola ka zapadnom moru, to je sredozemno, i bit će ljet i zimi. Kad bude Isus skoro došao na zemlju, Maslinska gora ima da se raspadne na dva dela i odatle će ogromna voda da izađe, velika rijeka žive vode,
koja će ići u dva pravca, u dva mora. Mrtvo more više neće biti more. Mrtvo nego živo, a tada će Mesija carovati na našoj planeti. A to se vrlo strahovitom brzinom približava, braći i sestre. Isus će doći ponovo. Tako je Gospod Isus došao u Jerusalem, u mesto Bogom određenom za žrtve. I zato je Isus kazao u Evanđelju po Luci 13.33. Ali danas, to je prije nego otišao u Jerusalem, ali danas, sutra i preko sutra treba mi ići u Jerusalem. Jer prorok ne može poginuti izvan Jerusalema. Treba mi ići. Još tri razloga zbog čega Isus je trebao da ide u Jerusalem. Drugi razlog zašto mora ići jeste, kaže da njemu valja ići u Jerusalem i mnogo postradati od starešina, od glavara svešteničkih, od književnika. I da će ga ubiti i treći dan da će ustati. Starešine, glavari sveštenički i književnici su sačinjavali najveće političko i duhovno veće u Izraelu. To je bila vlast koja je vladala Izraelom, Sinedrion, 71 član su bili. Dakle, ovdje je došao pravcati Sinedrion, dakle, krem jevrejskog društva, ljudi koji su vladali duhovno i politički, i oni su uzeli Krista, osudili ga na smrt, uzeli odgovornost zajedno sa narodom za smrt Božjega sina. Starešine, kada spominje starešine, to su bili vođe posebnih plemena u Izraelu. Jer Izrael se dijelio na 12 plemena i svako pleme je imalo svojega starešinu. Dakle, kad kaže starešine, to su bili vođe raznih plemena. Glavari sveštenički su većinom bili Sadukeji, a književnici su većinom bili Farizeji. Zbog njihovog neverstva i odbacivanja i političke moći koje su oni imali, Isus je morao da strada preko njihovih ruku. Trebao je da strada od njih, tako da ceo narod bude kriv. Svjesno su to uradili na čelu sa vođama. Treće, moranje da Isus ide u Jerusalim jeste da on mora tamo ići jer će ga tamo ubiti. Tamo će on ubiti, znači krvnički ubiti, bez razloga, bez legalnog i bez pravnog suđenja. Upravo tako je Isus stradao. Gospod Isus nije suđen na pravni legalan način, nego sa lažnim svedocima. To je rađeno više po noći u veliki četvrtak uveče, po noći, tako da su na brzinu obavili suđenje, nisu mu napravili pravi pravni proces. I zato je to bilo ubijanje krvničko. To je bila osveta jevrijskih vođa koji su odlučili da ga se na svaki način oslobode. A u Božjem planu to je bilo da on mora da se preda u ruke ljudi i bude ubijen, piše, kaže Petar na dan duhova u Delima 2:22-23. Četvrti razlog zašto je Isus valio ići u Jerusalim jeste da je on tamo trebao da vaskrsne treći dan. Pazite, učenici Hristovi, čuvši prve razloge, uopšte nisu čuli četvrti razlog. Oni su čuli kad je Isus rekao, treba mu ići u Jerusalim, treba da tamo strada, treba da ga uhvate starešine, književnici i farizeji i da bude ubijen. Samo to su čuli. Kad su to čuli, oni su jednostavno postali gluvi za sve drugo. A da su čuli i četvrtu izjavu, što je Isus rekao, i da će treći dan vaskrsnuti, ova četvrta izjava bi anulirala potpuno one prve tri. One prve tri bi bile ništa melem kad se čuje četvrta izjava da Isus treba da vaskrsne. Nije tu bio kraj, Golgota nije bio kraj, smrt nije bio kraj, nego je kraj bio vaskrsenje. Isus je vaskrsno iz mrtvih, pobedio Satanu, pobedio greh, pobedio smrt i donio život i neraspadljivost. Oni to nisu čuli i zato su kasnije postavili onako pitanje kao što je Petar postavio, zato što nije čuo četvrto da će Isus da vaskrsne. Isus je vaskrsno. Petrov odgovor otkriva upravo da on nije čuo ovaj četvrti razlog. I ostali to nisu čuli, nisu mogli da shvate kako može mrtvi vaskrsnuo i Lazara,
sve su to zaboravili, a ovo nisu čuli. Sada Petar pravi jednu ogromnu grešku i ovde ga Hristos ukorava. I uzevši ga Petar, poče ga odvraćati govoreći: Bože, sačuvaj, to neće biti od tebe. A on se, obrnuvši, reče Petru: Idi od mene, Sotono, ti si mi sablazan, jer ne misliš što je Božje nego ljudsko. Ovde vidimo jednu veliku Petrovu grešku. Ono što je Gospod kazao sebi je bilo suprotno od onoga što je Petar očekivao od Mesije i verovao. On je skoro drsko uhvatio Hrista i odveo ga na stranu i počeo je on da ukorava Gospoda Isusa Hrista. Za Petra i za njegove učenike bilo je to šokantno kad su čuli da Gospod Isus kaže da on treba da strada i da bude ubijen. A ponašanje Petrovo je bilo zaista arogantno. Ali uprkos njegove drskosti jeste utešno da shvatimo da je Isus bio bliski prijatelj Petru i ostalima učenicima i da ga je on voleo. Petar, vidite, nije osjećao nikakav strah da dođe i da pristupi Isusu Hristu. I čak i drsko da ga ukori. To znači da njihovo zajedništvo je bilo intimno. Oni su bili pravi, pravcati prijatelji. Isus je prijatelj, tako savršen prijatelj, koji nas prihvata ovakve kakvi jesmo. I njemu možemo da kažemo što hoćemo. On nas opet voli. Tako vidimo i u ovom događaju. Jer Gospod Isus je bio savršeni čovjek. Ne samo savršeni Bog, nego i savršeni čovjek. Ono što je Petar ovde učinio, to je bila prirodna reakcija jednog telesnog čovjeka koji razmišlja po telu, a ne po duhu. Za telesnog čovjeka jeste velika ludost krst, smrt. On se protivi Božjemu planu da Mesija umre na krstu i da se njegova krv mora proliti za spasenje celoga sveta. Petar je prihvatio prvu izjavu da Isus Hristos jeste sin Boga živoga, ali drugu izjavu da taj sin Boga živoga mora da umre na krstu i da vaskrsne, to nije čuo od drugo, nego prvo da umre na krstu, to uopšte nije mogu da prihvati. To njemu nije ulazilo u glavu. Pomisao je ova da Hristos umre na krstu za njega bila odvratna i neprihvatljiva. I on je pokušao da to zaustavi. Kaže nam tekst, pazimo na riječi. I uzevši ga Petar, poče ga odvraćati. On je bukvalno zgrabio Gospoda Isusa za rame, odveo ga na stranu i kazao: Gospode, to tebe ne sme da bude nikako. Ti nikako ne smeš da ideš na krst da umreš. Poče ga odvraćati govoreći: Bože, sačuvaj, to neće biti od tebe. Ovo nije bila samo želja od strane Petra da zaustavi Gospoda Isusa, nego je bio ovo snažan pokušaj da odvrati Hrista od Golgote. Petar je zaista revnovao za Gospoda, ali ovde se vidi da nije revnovao po razumu. On nije shvatio da je Boži plan da spasi svet od greha kroz smrt svoga sina. Ovako se svet ponaša, ovo je telesno razmišljanje. Možda se sada Petar uzoholio, znate, jer malo prije, videli smo ga prošli put, gde Petar kaže: ti si Hristos, sin Boga živoga, a Gospod njemu kaže: to te nije javilo tijelo i krv, nego Otac moj na nebesima. I Petar je mislio: o, fino, ja sam Boži čovjek, nebeski Otac govori kroz moja usta, ja mora da sam nešto važno, nešto veliko. I sada Petar misli da on ima pravo da čak i ukori samoga Gospoda Isusa Hrista. Kaže: Gospode, to tebe neće da bude. Bože, sačuvaj, to je jako snažna riječ, Bože, sačuvaj. Ali Petar sada nije razmišljao božanski, nego ljudski. Ima ovde ponosa, on želi da ukori Hrista, misleći da on bolje zna. To je Petar pokušao i više puta. Poče ga, kaže, odvraćati. Znači, više puta je to pokušao Petar da odvrati Gospoda Isusa. Daleko takav pomisao tebe. Da ti budeš razapet na krstu, to je nemoguće. Ono što Gospod kaže da je neophodno, da on mora da učini na krstu Golgote, Petar kaže: to nikako ne sme da bude od tebe. To neće biti od tebe. I zato nije mogao da shvati Mesiju koji strada. On potpuno odbacuje ideju Božjega plana spasenja kroz smrt. I ovde vidimo koliko su Božje misli daleko uzvišenije od ljudskih misli.
Od najmudrijih ljudi ovoga sveta božanske misli su daleko i one spadaju u očima njihovim glupe. I zato je preko krsta Golgote Bog učinio da mudrost ovoga sveta bude ludost. Najveći mudraci, grčki filozofi, gde su oni danas? Njihovi su hramovi danas samo spomenici, njihove filozofije su u arhivima, jer se pojavila božanska mudrost preko krsta Golgote koja je srušila sve paganske mudrosti. A on obrnuvši se, reče Petru, idi od mene, Satano, ti si mi sablazan. Ja mislim da su ove riječi Petra jako šokirane. Gledano površinski, izgledalo je da je Petrova namera bila časna, da je bila puna ljubavi, puna saosećanja prema Hristu. On nije želio da njegov gospod i njegov prijatelj umre. On nije mogao da podnese ni pomisao da on strada, kamoli da umre. Tako su se isto i njegovi ostali učenici ponašali. 3 godine je gospod Isus bio sa njima. On ih je učio, on se brinuo za njih, on ih je hranio. I sada on kaže treba da ode, da umri, da vas krste, da ih ostavi. Oni to nisu mogli da shvate. Ko će onda da vodi brigu nama? A kad je rekao riječi gospodu da to neće biti od njega, gospod Isus kaže, tada je Petar stao na strani Satane. Petar je stao na strani Satane kad je počeo da odvraća Krista sa Golgote. Ovu istu stvar je Satana pokušao u pustinji kad je Isusa kušao. Vi znate kad ga je doveo na vrh gore i kazao mu sva, pokazao mu sva carstva ovoga svijeta i slavu njihovu i rekao mu je, pokloni mi se, sve ću ti to dati. Satana je hteo da gospoda Isusa odvrati od Golgote, da mu se pokori, da mu da slavu i carstvo ovoga svijeta. Isus je kazao, idi od mene, Satano. Istu stvar je Petar ovde pokušao nesvesno da uradi. I obrnuvši se reče Petru, idi od mene, Satano. Pogledao ga pravo u oči. Gospod je video u rečima Petra riječi sotonske. To je Satana posejao riječi u usta i misli Petrove da to Petar kaže. Prije nego je završio Petar svoju rečenicu, gospod ga je presekao, prekinuo, ukorio, jer je sada postao Petar usta Satane. Jer Satana, ne zaboravite, uvek ljudima nudi lakši put. Ne put krsta, ne put stradanja, nego lakši put. Ali taj put vodi u propast. Taj put sotonski, svetski, vodi u smrt. Kad je Satana kušao Krista, u pustinji čitamo, na kraju ga je ostavio za neko vreme. A to je bilo kratko vreme. Stalno je kasnije pristupao na razne načine da ga kuša, a sada dolazi kroz njegovog učenika da ga kušta. Njegovog najbliskijeg prijatelja. To je satanska taktika strašna, znate, kada on dođe da vas kuša kod vašeg najbliskijeg prijatelja. Ono što se desilo Petru ovde, može da se dogodi svima nama koji smo danas ovde prisutni. Isti vernik koji uzvisuje Božje putove, može da padne i da uzvisuje putove Satane. Kada počnemo da govorimo svoju mudrost, a ne mudrost Svetoga Duha, mi padamo pod uticaj Satane. Ovu misao koju je Petar sada rekao, posejao je Satana u Petra. Jer malo prije je Otac Nebeski govorio kroz Petra. A sada ta ista usta koristi Satana. Nesvjesno je upao Petar u satansku zamku. Satana je znao dobro da je krst Golgote poraz njegov. I Satana je pokušavao, i zato naši ljudi kažu časni krst. Časni krst, znate šta je? Onaj krst gde je Isus na krstu na Golgoti umro. To je časni krst, to je jedini krst. Satana je pokušao na razne načine da odvrati Hrista da ne ide na krst. Jer to je bio, krst je bilo mesto gde će Isus da pobedi greh.
da će Isus da udovolji Božjem zakonu, da će Isus da pobedi Satanu, da pobedi svet, i Satan je to znao, da je na krstu njemu pobeda, poraz u stvari, i on je pokušao na svaki način. Vi znate, kad su ga razapeli na krstu Golgote, ljudi su odozdo vikali, ako se Sin Boži siđi s krsta. Satana je i onda pokušao da ga spusti s krsta, da ne prolije svoju svetu krv za grijehe celoga sveta. I zato nevernici, kaže Sveto pismo, koji ne veruju Hrista Golgote, jesu nesvesno deca Satane, jer ne veruju u krst Golgote. Satana zna da je krst i krv sredstvo kroz koje Bog oslobađa ljude i žene od greha i smrti i Satane. Jedini put da se izađe iz carstva tame i carstva greha jeste kroz krv i krst. Nema drugi put. I kada nije uspio da spreči Hrista da umre na krstu Golgote, znate šta je Satana pokušao? Satana je pokušao da ga zaustavi u grobu. Rimljani su poslali četu vojnika, zapečatili grob, dobro stavili stražu da čuva, da slučajno ne izađe iz groba. Satana je to učinio. Satana je mislio, sad kad već nisam uspio da ga zadržim, da ne umre na krstu, sad ću ga pokušati zadržati u grobu. Ali Biblija kaže, Hrista nisu mogle sveze smrtne zadržati, zato što je on pobedio Satanu smrt, i smrt više nije ništa imala od njega da traži, niti Satana, niti svet, niti greh, jer je udovoljio svemu, i grob je pukao, Isus je izašao treći dan i vaskrsnuo. I Gospod kaže, Petru, idi od mene, Satano, ti si mi sablazan. Sablan znači na grčkom jeziku skandalos, znači zamka, klopka. Zamka je nešto kada postavite da se životinja ulovi u to i da se zarobi u to, da se uništi. Satana je sada koristio Petra, Hristovog učenika, da bi mu postavio zamku, da ga ulovi, da ga spreče, da ne ide na ono za čega je došao na svet da ide, na krstu Golgote. I zato Isus njemu kaže, ide od mene jer si mi sablazan. Zamka si mi, dobro si mi. Pa si pao pod utjecaj Satane. Gospod kaže Petru, jer ne misliš što je Božje nego ljudsko. Ovde je Gospod sad vrlo jasno kazao razlog zbog čega je Petar ovako se ponašao. Pokušao da odvrati Gospoda Isusa Hrista, upao u zamku Satane. On je okrenuo svoje misli u Božje, u stvari nije okrenuo svoje misli u Božje interese i u Božje misli, već u ljudski. I zato što je čovek grešan i njegovi putovi nisu Božji, tako ni njegovi interesi ne mogu biti Božji. Petar je razmišljao od svog ograničenog i grešnog uma i našao se na stranu Satane, nasuprot Gospodu. Čim se uzdao u svoju perspektivu razmišljanja, on je izgubio očevu perspektivu razmišljanja, božansku. On nije mogao da shvati zašto njegov Gospod i Mesija mora da ide u Jerusalem, da strada, da bude ubijen, počeo da razmišlja kao neveran čovek. A Biblija kaže, telesno mudrovanje jeste neprijateljstvo Bogu. Ako mi kao vernici, braći i sestre, stavimo naša stradanja sadašnja u fokus, u centru, i naše boli, onda postavimo vrlo lak plen Satane. Ako mi mislimo da su stradanja nešto što nema nikakvih namere i božanske svrhe u našem životu, bez obzira ko nam ta stradanja daje, ako mi mislimo da je to nešto strašno negativno za naš život, mi ćemo brzo da upadnemo u satansku zamku, upašćemo u depresiju, proklinjećemo okolinu, svako će nam biti kriv ako počnemo tako da gledamo ljudski. Ali ako gledamo božanski, vidjet ćemo sasvim drugačiju perspektivu. Ja strašno mrzim ono što nam je NATO pakt uradio. Strašno mrzim i krivi su za to. Ali ja znam da je Bog to dopustio za dobre, divne, savršene namere za naš narod. Gledano Božjim očima, Bog će iz ovoga da iznese nešto veličanstveno. Ja sam duboko uveren. Zato nam Biblija kaže, nama vernicima,
Jakov apostol piše u prvoj glavi 2-4, svaku radost imajte, braćo moja, kad padate u različne napasti, znajući da kušanje vaše vere gradi trpljenje, a trpljenje neka delo dovršuje da budete savršeni i cijeli bez ikake mane. Još dodaje, kaže, blago čovjeku koji pretrpi napast, jer kad bude kušan, primit će venac života koji Bog obreće onima koji ga ljube. Dakle, stradanja imaju svoju divnu namjeru. Bez stradanja nema trpljenja, bez trpljenja nema dovršavanja nikakvog dobrog dela. Da bismo bili upotrebljeni za Boga. Svet ne voli, znate, krst, ne voli spasitelja koji umire za greke sveta. Vi znate, to vidimo od postanka sveta. Da li mogu još malo da govorim? Jer imate želje još malo? Samo još malo. A sestra Zlata, ona uvijek kaže, meni je malo, pa hajde da damo još malo. Da se svet protivi krstu i stradanju i krvi, to smo vidjeli još od Adama. Adam, znate, kad je se grešio, šta je prvu stvar uradio? On se počeo sakrivati i po vrtu, znate. A Gospod kaže, Adame, gde si? Šta je Adam uradio? Adam je uzao smokvino lišće i pokrio golotinju svoju, duhovnu i telesnu. Adam je pokušao da spasi sebe delima ruku svoje i smokvinim lišćem. Bog je zaklao jagnje i pokrio ga kožom. To je uradio isto tako i njegovi sinovi, Kain, Adama i Eve. Kain je uzao od roda dela ruku svojih, stavio na oltar da bi pristupio Bogu. Suprotstavio se krstu. A Avel je uzao put krsta, zaklao životinju, prolio krv, stavio na oltar. I to vidimo kasnije kroz čitavu istoriju jevrejskog naroda. To pokazuje ponašanje ljudi do danas. Ljudi stvaraju razne religije. Svet je pun religija. I imaju jedno sve te religije zajedništvo. A to je da se čovjek mora spasiti svojim delima, svojom dobrotom, da uđe u nebo, da zaradi nebo. To je pogrešan put. To je put Sotone. Put u nebo može da bude samo kroz krv, kroz krst, kroz Golgotu. Ovako ponašanje donosi ljudima strašno stradanje, ne samo onima koji tako uče, nego i onima koji ih slušaju. Ljudi zamišljaju Boga kao nekoga staroga dedu koji svojim unučadima stalno samo daje poklone. Oni zamišljaju Boga kao nekoga dedu koji je toliko tolerantan da taj deda uopšte ne obraća pažnju kako se ta deca unučad ponašaju. Bez obzira na njihovo ponašanje, on njih samo posipa pokorima. On je tako dobar da on nikad neće dozvoliti stradanja u životu. Ali krst nije samo stradanje, braće i sestre. Krst je također znak velike Bože ljubavi prema nama. Velike Bože ljubavi, ali i znak greha, i znak sramote, jer to su naši grijesi, naša sramota koja je razapela Božega sina na krstu Golgote. Neki smatraju da je put života samo put uživanja, telesnog uživanja, prosperiteta, a Bog je taj Bog, kako ga ja zamišljam, koji meni samo daje udobnost, ispunjava moje želje, daje mi uživanje sa lakoćom, obilje, zdravlje, ljenčarenje. A krst, to je suvišna stvar. Za svet, stradanje, žrtve, samodricanje, to je sablazan. Sramota, bol, agonija krsta i njegova namjera da će kroz krst da izmiri svet sa sobom koji je odvojen radi greha od Boga, to svet ne može da shvati. Ali ovdje je ljubav Božja. Neki ljudi smatraju da je pobjeda, položaj u životu, vlast, moć, carovanje, to je taj pravi vrhovni put kojega oni trebaju od Boga da dobiju. Tako je mislila većina Jevreja u vrijeme Hristovo. Da to oni trebaju Mesiju koji će da ih oslobodi od rimskog carovanja, koji će da ispunjava njihove potrebne, besplatnu humanitarnu pomoć će dobivati, znate, besplatan ručak. Zato šta čovjek danas moderni radi? Danas moderni čovjek, kad pogledate štampu, pogledate televiziju, šta je u centru pažnje? U centru pažnje jeste da čovjek bolje izgleda, lepši imidž da ima,
uživanje, dobar izgled, prosperitet, najbolja kola, najbolju kuću, da ne strada, da mnogo ne radi, da lenčari, to je put, to je uspeh, da dopušta sebi da greši bez ikakvih ograničenja i opet da bude sretan, to je apsolutno nemoguće. Jer postoji Bog univerzuma koji je postavio savršene zakone i ako po tim zakonima ne funkcionišemo, mi ne možemo da budemo sretni. I zato što smo te zakone prekršili, Bog je dao svoga sina da na krstu Golgote umre, da bi nas povratio u zajednicu sa sobom i da nam vrati naše prvobitno obličje i da nam da smisao života i pravo uživanje preko žrtve Gospoda Isusa Hrista. Čovjek smatra da je on civilizovaniji ako ne veruje u krv i krst, ali na krstu je pokazan naš greh i naša sramota. Pravoslavni se krstimo, znate, sa tri krsta. U ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Ogromna istina je tu sadržana. Otac je poslao Sina sa nebesa, koji je došao na zemlju. I Duha Svetoga kojega je poslao da bude u našim srcima, zato se krste tako. A gde je to u praksi da vidimo? Gde je to u praksi? Danas ljudi znaju da se krste samo kad uzmu veliku čašu rakije. Ništa drugačije ne znaju. Kao Jevreji. Praznuju Pasku, razapinju Hrista. Kakve su suprotnosti. Ali, ne samo to. Hvala Gospodu. Hristos na krstu Golgote jeste život. On je oproštenje greha. On je izmirenje čoveka sa Bogom i izmirenje čoveka jedan sa drugim. Zašto Srbi imaju krsti četiri tocila? I tamo piše samo sloga Srbina spasava. Ja sam uvek rekao i možemo da kažemo samo sloga svakoga spasava. Ali koja sloga? Ne bilo koja sloga. Sloga kad se svi zbijemo oko krsta Golgote. Tu je prava sloga. Tu je jedinstvo. Tu je mir. Oko krsta. A oni bi hteli krst da izbaci i da stvore slogu bez krsta. To je nemoguće. Toliko slavnih stvari dolazi nam kroz krst Hristov. Da Pavle apostol je napisao i kazao, a ja Bože sačuvaj da se čim drugim hvalim osim krstom Gospoda mojega Isusa Hrista kojega radi razape se meni svet i ja svet. Čime se ja i ti hvalimo? Kada je Petar, znate, Petar je posle kad je sišao Sveti Duh na dan duhova potpuno promenio svoje mišljenje. On je video da je u zabludi. Kako je sa velikom silom na dan duha, kad je sišao Sveti Duh, propovedao evanđelje Hrista raspetoga i Hrista vaskrsloga, da su se 3000 ljudi žena obratili taj dan i predali Bogu. A u svojoj poslanici Petar piše, 1. Petrova 2.24 kaže, koji greh je naše sam iznese na telu svom, na drvo, da za greh je umremo i za pravdu živemo, kojega se ranom isceli smo. To je Petar napisao. A prije Golgote, ovde smo videli danas, da Petar kaže, Gospode, da ideš na krst, da umreš, daleko taka pomisao tebe. A sada kaže, Isus Hristos je uzao grehe naše na tijelu svom i poneo ih je na krstu Golgote. I tamo ih je razapeo, da za grehe umremo i za pravdu živimo. To je put spasenja, braći i sestri. Gospod koristi stradanja, koristi krst i u našem životu da bi nas oblikovao u lik Gospoda Isusa Hrista. O tome ćemo idući put da govorimo, jer sljedeći stih kaže, tada reče Isus učenicima svojima, ako ko hoće za mnom ići, neka se odrekne sebe, uzme krst svoj i za mnom neka ide. Znači, trebamo prihvatiti stradanja Hristova. To je slava. Danas ljudi nose krstove oko vrata, zlatne krstove, kao ukras, ali uzeti za ista Krista u srcu, da krst bude urezan u našem srcu i nositi ga i ne stiditi se Hrista spasitelja, to je ono što Bog očekuje od nas. Nemam ništa protiv, nosite zlatne krstove, ali urezite ga malo dublje u srce. Onaj na koga je Isus Hristos umro. Poslušnost Gospodu Isusu Hristu podrazumeva krst. Da bi on od nas stvorio duhovno zlato, mora da spali svako grešno smeće u našem životu.
Božja riječ kaže ovako, Zaharije 13.9, i pretopit ću vas kako se pretapa srebro, okušat ću ih kako se kuša zlato, oni će prizvati ime moje, ja ću se odazvati i reći ću, to je moj narod, a oni će reći, Gospod je Bog naš. Da li ima neko danas ovdje? Evo, Bog se ne stidi nas pozvati, nazvati se našim Bogom. Da li se mi stidimo nazvati Krista našim spasiteljem? Slava Gospodu! Dignite ruke vi koji verujete da je Hristos na krstu umro za vaše grijehe. Dignite! Svi! Slava Gospodu! Neka vas Bog blagoslovi. To je namjera krsta. To je namjera Golgote. Da budemo spašeni, da verujemo i da se ne stidimo Evanđelja Hristova. Nego svima svuda da kažemo da je on moj spasitelj. Kao što sada i sestra Zlata to kaže. Svi mi to kažemo. Ne stidimo se. Pavle kaže, ne stidim se Evanđelja Hristovoga, jer je sila Božja na spasenje svakom koji veruje. I ako ti to veruješ, ti ćeš da budeš nova osoba. Ti se nikoga više bojati nećeš, jer Isus je s tobom da ti pomaže u tvojim bitkama. Da je Petar uspio ili Sotana da odvrati Hrista od krsta Golgote, niko ne bi od nas bio spašen. Ali dokaz da je Isus umro za naše grijehe jeste taj da se mi danas ovdje nalazimo i slušamo i slavimo našeg Boga. Slava našemu Gospodu za krst Gospoda Isusa Hrista i za njegov jedini put spasenja. I sve neka vas Bog skupa blagoslovi. Mi ćemo sadnuti naše glave. Ja bih molio da dvoje koje je Duh Sveti takao da zapale Bogu za riječi da smo slušali.